Povezujemo Srbiju kilometar po kilometar i ni jedan region neće biti napušten, izjavio je danas predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić na otvaranju autoputa Ljig-Preljina na koridoru 11. Kinezi su zainteresovani za deonicu autoputa od Požege do Boljara preko Pešteri, pošto je to u skladu sa njihovom strategijom izlaska na Jadransko, Baltičko i Crno more. Dionica koridora 11 od Ljiga do Preljine dužine 40,35 km danas je otvorena za saobraćaj, a vozači će do kraja godine moći da koriste taj putni pravac bez naplate putarine. Od Ljiga do Preljine sada će se stizati za oko pola sata umjesto do sadašnjih oko sat vremena. Povezujemo Srbiju kilometar po kilometar i nijedan region neće biti napušten, izjavio je predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić na otvaranju autoputa Ljig-Preljina na koridoru 11. Vučić je juče u okviru samita lidera zemalja Srednje i Istočne Evrope i Kine u glavnom gradu Letonije izjavio da su i Kinezi zainteresovani za dionicu autoputa od Požage do Boljara, dionica preko Pešteri, ka granici sa Crnom Gorom, pošto je to u skladu sa njihovom strategijom izlaska na Jadransko, Baltičko i Crno more. Od Požage do Boljara imamo 107 teških kilometara i to je najteži dio puta u našoj zemlji. To se nikome ne isplati da gradi, jer je taj put procijenjen na 1,8 do 2 milijarde. Ali ako se dogovorimo sa Crnom Gorom o nekoj vrsti koncesija za cijeli put Beograd-Bar, onda bi to možda mogli da zatvorimo, rekao je Vučić. On je dodao da su predstavnici Bosne i Hercegovine pominjali vezu od Sarajeva preko Beograda ka centralnoj Evropi, dok Makedonci insistiraju na vezi Beograd-Skoplje-Solun.